Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulih ma ba'd. Kao što je najavljeno večeras ćemo govoriti o na temu zadovoljstvo duše. Prije svega sreća i zadovoljstvo. Znači nemate osobe na ovome svijetu koja ne želi da bude sretna. Ne postoji takva osoba. Međutim, nekad je to zadovoljstvo pravo, a nekad je prividno. Nekad se zadovoljstvo duše osjeća, a neka se glumi. Pa, na primjer, kada gledamo na Facebook, da pratimo Facebook i slične stranice Facebooku, naćemo da se ljudi uglavnom slikaju kada, kako se slikaju ili u kakvom stanju, u kojem stanju. Samo kada se smiju, kada se raduju, kada im nešto lijepo, kada imaju neka veselja, proslave i slične stvari. Zašto se tada samo slikaju? Jeste li kad vidjeli, na primjer, čovjeka da se slika dok plaće, dok je tužan i stavi tu svoju sliku na Facebook? Ne, zvala. Uglavnom, čovjek se voli da bude sretan, a isto tako, ako nije sretan, i pored toga što nije sretan, želi drugima da pokaže kako je sretan. Pa ćete naći, na primjer, mnoge pjevače i glumice, kako kada ih snimaju kamere, smijehe od uha do uha. Međutim, u suštini, ona kad se on ili ona kad se vrate kući, osjećaju Allaha mi nešto što ti, inšallah, ne osjećaš. Sad se onda ovdje postavlja pitanje, šta je osnova zadovoljstva duši? Šta je osnova zadovoljstva duše? Ako svi traži zadovoljstvo duši i svi to želi, pa makar i kad nemaju glume da se sretni, šta je onda sreća? Gdje se ona nalazi? Pa kažemo, osnova zadovoljstva duši, osnova znači, i temelj s kojih ne može, jeste da Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan sa tom dušom. Jeste traženje Allahovo zadovoljstvo. A osnova tugi, da duša tuguje i biva nesretna, jeste Allah subhanahu wa ta'ala srđba. To jest da Allah subhanahu wa ta'ala ljuta tu dušu. Ovo je osnova. Znači, osnova zadovoljstva duše ogleda se u tome da se traži Allahovo zadovoljstvo. Allahovo zadovoljstvo traži se na jedan temeljni način koji se ogleda u tome, koji se zove elitiba, to je se slijeđenje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِ. Reci, ako Allaha volite, mene slijedite. Kakav je plod tog slijeđenja? Kaže Allah, يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ, Allah će vas zavoliti. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Kraj ajeta, Allah će vam kaže oprosti vaše grijehe, on je milostiv i samilostiv. Međutim, nas se tiče sad ovaj dio ajeta, kaže, mene slijedite, Allah će vas zavoliti. Znači, čovjek ako hoće da ga Allah subhanahu wa ta'ala zavoli, na njemu je da slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I što više bude slijedio poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u njegovoj vjeri, to će ga Allah subhanahu wa ta'ala više voliti. I sad znate, gledajte ovo, ako Allah subhanahu wa ta'ala zavoli roba, pa sigurno da je Allah subhanahu wa ta'ala i zadovoljan sa tim robom. I što je više Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan sa tim robom, to će ga više voliti. A što ga bude više Allah subhanahu wa ta'ala volio, da će mu Allah subhanahu wa ta'ala sigurno da taj rob osjeća istinsko zadovoljstvo duši. Smo malo prije na početku predavanja spomenuli, rekli, ima istinsko zadovoljstvo duše, ima prividno, lažno. Mi sad govorimo o istinskom zadovoljstvu duše. Šta to znači? Da čovjek ako hoće da stekne Allahovo zadovoljstvo, koje ga čini sretnim, mora slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ga Allah subhanahu wa ta'ala zavoli. Pokoliko ga Allah subhanahu wa ta'ala zavoli, Allah subhanahu wa ta'ala će sigurno biti zadovoljan sa njim. Sigurno će biti zadovoljan sa njim i sigurno će Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga stvoriti u njegovim prsima zadovoljstvo. Jer suština se ogleda isto u tome da ti Allah subhanahu wa ta'ala stvori to stanje koje treba da ti stvori u tvojim prsima. Jer sreća i zadovoljstvo s jedne strane i tuga i osjećaj tuge i nesreće i biti nezadovoljan u duši je ništa drugo nego Allah subhanahu wa ta'ala stvaranje. Jer sve što postoji mimo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. I kao što Allah subhanahu wa ta'ala stvara fizičke stvari, sve tako stvara i stanje i duševne stanje i duševne pojave ili duševne stepene vjerovanja u Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svijeta. Pa je znači sreća
i ništa drugo nego Allahu subhanahu wa ta'ala stvaranje. I kao što je nesreća isto tako, i tuga koju čovjek Allah subhanahu wa ta'ala osjeća svojim prsima, iako je produkt griješenja prema Allahu subhanahu gospodaru svjetova, a i to mora biti Allahu subhanahu wa ta'ala stvaranje. A oni koji su nesretni i nesretne duše, glavna osnova jeste Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala sržba prema njima. Kao što je došlo u jednom hadisu, kaže Allah, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaba." Zaista kaže moj gospodar. Ovo se ovaj momenat se odnosi kada bude sudnji dan. I kada budu ljudi odlazili kod poslanika i vjerovjesnika, kod poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da se zauzima za njih, da se u stvari poslanici i vjerovjesnici zauzimaju za njih. Reći će subhanallah, nekoliko će njih reći, ili u stvari on će govoriti pojedinačno, kaže inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaba, kaže zaista se moj gospodar danas toliko rasrdio, lem yaghdab qablahu mithlahu, kaže nije se prije toga tako rasrdio, walay yaghdab ba'dahu mithlahu, niti će se nakon ovoga, to jest nakon ove sržbe danas, više nakon toga, kaže, neće tako više naljutiti. Znači, vrhunac Allahove sržbe koju će ljudi osjetiti na sudnjem danu, vrhunac Allahove sržbe koju će ljudi osjetiti, jeste taj moment koji će se desiti na sudnjem danu. I zato što se dešava vrhunac Allahove sržbe, to jeste ljudi će osjetiti, vidjeti vrhunac Allahove sržbe na sudnjem danu, a zato ta sržba za sobom povlači odlazak u džehennem. Jer Allahova sržba je Allahovo svojstvo, koja ostavlja trag na Allahova stvorenja koji se zove džehennem. I Allahova zadovoljstvo jeste Allahovo svojstvo koje ostavlja trag na Allahova stvorenja, to jeste džennet. Pa jedno i drugo se vežu. I jedno i drugo se vežu zajedno. I ako smo rekli, gledajte sad ovo, ako smo rekli da je zadovoljstvo duše stvorenja, Allahovo stvorenje, a isto tako i sržba, onda je čudna stvar da je čovjek traži negdje drugo, a ne kod njenog stvoritelja. Ako je Allah, ako je naša sreća, naše zadovoljstvo, zadovoljstvo naše duše, mora i treba da Allah subhanahu wa ta'ala stvori, onda moramo tu sreću i zadovoljstvo tražiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. I onda se postavlja pitanje koliko je pametna osoba koja traži zadovoljstvo negdje drugo, ima Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. A opet ponavljam, sreća i zadovoljstvo prije svega osnova je Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. I zato se čovjek, ali interesantna stvar, čovjek se za ovu stvar mora potruditi. Čovjek se za ovu stvar mora potruditi. Za koju stvar? Kažemo, i za zadovoljstvo i za tugu. I za jedno i za drugo. I kao što se čovjek za džennet mora potruditi, znajte isto tako da se čovjek iza džehenne mora potruditi. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa laysa lil insani illa ma sa'a." A čovjeku ne pripada osim onoliko koliko se bude trudio. A čovjeku neće pripasti osim onoliko koliko se trudio. Šta ovo znači? Ovo znači isto tako da se iza džehennem treba potruditi. Nije lahko biti na stepenu faraonovom, na faraonovom stepenu džehennem. Vjerujte. Jer čovjek da bi bio faraon ili da bi bio poput faraona, mora uzeti njegova svojstva. Ili, na primjer, pogledajte za munafike licemire, to je licemire. Šta Allah subhanahu wa ta'ala kaže za njih? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, zaista su, kaže, munafici na dnu vatre. E sad, da bi čovjek došao do dna vatre, jer mi znamo da stepeni u džennetu idu prema gore, a stepeni u džehennemu idu prema dole. Pa što si u džehennemu na nižem stepenu, to si na gorem stepenu. A što si u džennetu na višem stepenu, to si na boljem stepenu. E stepeni, znači kažnjavanje i težine u džehennemu, idu prema dole. E sad, ako Allah subhanahu wa ta'ala rekao da su munafici na dnu vatre, šta to znači? Znači, moraš se podruditi da budeš munafik, moraš se podruditi da budeš na dnu vatre, da bi bio na tom stepenu. Zato kada pogledamo djela munafika i licemjera, vidjet ćete
da oni nisu živjeli prirodnim i normalnim životom. Što znači prirodnim normalnim životom, iako se radi o nevjerstvu? Gledajte ovo, nemojte me pogrešno shvatiti. Ali nisu živjeli normalnim životom, to jeste da budu onakvi kakvi jesu. Da se pokažu kao nevinici. Nego su se jednici, vidio, gledajte ovo, smala, nego su se jednici morali potruditi da glume muslimane. Oni se trudili da glume muslimane. I da kamu la salati, kamu kusala. Kaže Allah smo natjela kad krenu na namaz, rade to lijeno. Ja zašto? Nafi kada se pretvaraju muslimane, mora i da klanja. Kaže Allah smo natjela, rade to lijeno. Zašto radi lijeno? Zato što to ne voli. Zašto onda radi? Radi iz prisili. Znači, oni su prisilno natjerali sebe u svojim životima da glume ili da budu nešto što u osnovi nisu. I kakav je onda to život? Kako onda licimer može lijepo živjeti? Najprirodnija stvar za čovjeka jeste da živi ono što osjeća. Da živi ono što osjeća. Zato čovjek koji se prepusti onome što živi, on živi normalan život za njegov pojam. Opet kažem vam pogrešno ne shvatite. Pa je normalna, kažemo, da je normalan život za nevinika da bude nevinik. A normalan život za vinika jeste da bude vinik. Znači bez glume. Iako ovaj prvi život je šta nesreća, u suštini, a ovaj drugi je smola, Allaha subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Ali opet što želim da naglasim jeste da, znači ti čak i ako ćeš da uđeš u džehennem, moraš se potruditi za džehennem. Ne možeš birati stepen u džehennemu, hoću gore ili dole. Ne, nego će se morati potruditi da budeš na određenom mjestu u džehennemu. Jer stanovnici džehennema, pajte ovo, stanovnici džehennema ulaze u džehennema Allahovom pravdom. A stanovnici dženeta ulaze Allahom subhanahu wa ta'ala dobrotom. Što znači Allahom dobrotom? Znači niko nije zaslužio dženet. Jer je dženet prevelika nagrada da bi je čovjek mogao zaslužiti robovanjem Allahu na ovome svijetu. Nego je to dar od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova, iako je osnova nagrade dženeta vjerovanje Allaha i obožavanje Allaha. Ali to nije potpuna nagrada koju ćeš ti dobiti. Ne, to nije potpuno djelo sa kojim čovjek može zaslužiti Allah subhanahu wa ta'ala džennet, nego je to blagodat od Allaha. Ali ova nas tačka zanima, kada stanovnici džehennema uđu u džehennem, oni ulaze na one stepene koje su zaslužili svojim nevjerovanjem. Zato kažemo, stanovnici džehennema ulaze u džehennem shodno Allahu subhanahu wa ta'ala pravdi. I zbog kazne koja se nalazi u džehennemu, neće nikada ni jedan nevinik u džehennemu poželjeti da bude na nižem stepenu od onoga na kojem se nalazi u džehennemu. Zašto? Zato što je onaj stepen kojem se on nalazi ne može da ga izdrži. I već se kaje što je na tom stepenu. I to je dovoljno mu je ta kazna, to mu je strašna kazna. Iako je pravda. A u džehennemu, gledajte ovo, u džehennemu ulaze se on Allahu i pravdi, a u njemu ostaju vječno shodno tome što Allah subhanahu wa ta'ala zna da i kad bi ih vratio Allah subhanahu wa ta'ala na dunjaluk, uvijek bi bili nevjernici, to jest uvijek bi zaslužili džehennem. Pa faraon kada dođe na svoje mjesto, bit će sigurno na tom mjestu. Ali pored toga, ako bude slučajno još neki stepen dole ispod, mada ne znam, subhanallah, pitanje da li će faraon imati ispod sebe bilo koje drugo mjesto. Nevjerojatno kako ga Allah subhanahu wa ta'ala prozva u Kur'anu i nevjerojatno kako ga Allah subhanahu wa ta'ala spominje kao primjer nevjerstva. I teško se njemu. Ali evo da spominjam drugi primjer. Naprimjer, gledajte Ebu Taliba. Postavlja se pitanje da li se Ebu Talib potrudio za džehennem. To jeste, da li se Ebu Talib potrudio da bude u onom stepenu džehennema gdje će biti. Gdje nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio da ga Allah subhanahu wa ta'ala, da mu Allah subhanahu wa ta'ala dao najblažu kaznu u džehennemu. To je takva kazna gdje će mu mozak ključati u džehennemu. Poznate hadis, vjerujem svima vama. I gledajte, ovaj stepen koji je Ebu Talib zaslužio, dakle smo ulaze, sam nic, džehennem ulaze pravdom. I sad ovaj stepen koji je Ebu Talib zaslužio u džehennemu, zaslužio ga je kako? Zato što se potrudio za njega. Kako se potrudio? Potrudio se na način da je, šta je? Da je pomagao poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Da je štitio poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Da je svoj život davao za njega. I ne samo on, uzeo je sebe i svoju porodicu i cijelo vrijeme su ga štitili. I cijelo vrijeme, dok je Ebu Talib bio živ u Meki, poslanik sallallahu alejhi ve sellem cijelo vrijeme imao zaštitu. I stanovnici Mekke nisu mogli ništa uraditi.
I kada, ako pogledamo siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada su stanovnici Mekke krenuli da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da izvrše taj čin, jeste onda kada je Butalib, onda kada je Talib umro, kada ga više nije bilo. E sa druge strane, na ovu temu, kada je pitanje ova zasluga, gledajte ovo, na primjer, kada bi sad dobra duša, stvarno hajli duša, duša koja vjeruje u Allaha i bogobojazna duša i oslanja se na Allaha i vjeruje u Allaha i spoznala Allahova imena, spoznala Allahova svojstva i robuje Allahu čitav život. E sad, ova svojstva, ovo spomenuto sada, to automatski postane, to u stvari postane duša. I takva duša, to je u stvari biće duše. Suština te duše. E sad, ova duša, pokorna i bogobojazna i dobra duša. Sad ova duša, kad bi pokušala da kaže ovako, ovako, ja sada želim da budem trenutno sada, gledajte. Trenutno sada, ovako kaže duša. Ja sada trenutno želim da budem najpoganija duša. Želim da budem duša kao što je faraonova duša i njima, i njemu sličnim duše. Da li bi ona mogla biti to? Kažemo, nema šansi. Ne može čovjek. Ne može čovjek. Zašto? Zato što je osnova ova, ove duše da je dobra. A da bi ova duša bila poput duše faraona, ona se mora pokvariti. A da bi se pokvarila, ona se mora truditi da se pokvari, truditi da se pokvari, pa da bude na stepenu faraona i njemu slični. Svala. Wallaysa lil insani illa ma sa'a, čovjeku ne pripada osim onoliko koliko se trudi. E sad, kod druge strane, sa onici dženeta. Isto da bi čovjek u dženetu bio na određenom stepenu i on se mora truditi i mora se duša čistiti i mora duša tražiti bogobojazno kod Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova, tražiti Allaha subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo, smatrati Allaha subhanahu wa ta'ala jednim jedinim Bogom, vjerovati Allaha subhanahu wa ta'ala jednoću i obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova, spoznati Allaha imena, spoznati Allaha svojstva i ovdje se nalazi sreća ove duše. Kolika je ta sreća? Onoliko koliko se nalaziš u ovim stvarima koje smo spomenuli. Ali kažem, osnova zadovoljstva jeste Allaha subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Allaha subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Ko nije spoznao ovu stvar, on ništa nije spoznao u svom životu. Ako mi Allaha, on je u zabludi. Ako mi Allaha, on je u zabludi. I čovjek koji ne zna da treba tražiti Allaha zadovoljstvo na ovom svijetu i ne traži ga, šta onda traži? Postavlja se pitanje, šta ta duša traži? I kakvu sreću osjeća se vama? Gledajte, ima nešto što zove zadovoljstvo strasti i požuda. Kod nevjernika zadovoljstvo duše ogleda se u zadovoljstvu strasti i požuda. To je da čovjek radi, nevjernik radi ove stvari, prelazeći Allahove granice i onda traži se u tome. Zašto se duša traži u tome? Zato što se ka tome okrenula. Za razliku od vjernika, vjernik traži zadovoljstvo gdje? Ne u zadovoljstvu duš, strast, ne u zadovoljstvu strasti i požuda, nego Allahom smo otvila zadovoljstvo. Pa pogledajte gdje su se ove dvije duše usmjerile. Allahom je potpuna, totalna razlika. Imate duše, imate ljude koji Allahom imaju sve na umu njavu. Eko kam je Allah baš sve dao. Ljudi, čovječe, pa zamislite, znači, mi danas imamo na svijetu ljude koji su milijarderi. A imate ljudi koji imaju još više. Više nije ni milijarder, nego je dobio novi naziv. Međutim, ajde zadržim na ovo, milijarder. Nećemo reći milioner, ali milijarder. Znači što znači imati 999.000 miliona dolara smo. Šta ta osoba, kada pitam dunjaluka, šta ima? Znači, od dunjaluka ima sve. Ali međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje ovu dušu koja ima sve. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, lau enne libni Adem, kad bi sin Ademov, lau enne libni Ademe vadje mi dehebin, kad bi sin Ademo imao, kaže, dolinu zlata. A habbe i jekune lehu vadijan, poželio bi da ima dvije doline. Walejemle efahu ille turab, a njegova usta neće zatvoriti, osim, kaže, zemlja.
وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَنْ تَابُ. Allah kaže prima pokajanje od onoga koga prima. Pa šta kaže od lajte, od dolina zlata? Subhanallah, to je duša. Imaš dolinu zlata, daj mi drugu dolinu zlata. Subhanallah. Međutim, ovo zlato koje spominje u hadisu je samo primjer. Možemo isto tako slobodno reći, kad bi čovjek imao dolinu ovaca, poželio bi da ima dvije doline ovaca. Kad bi čovjek imao dolinu deva, poželio bi da ima 10 dolina deva. Ili kad bi čovjek imao, možemo reći, sad ja znam, dolinu nekretnina, puna dolina nekretnina, poželio bi da ima još jednu dolinu nekretnina i tome slično. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا. Kaže, vi volite imetak ljubavlju džemma. Šta znači džemma? Ištema, to je stvari. Šta znači džemma? Vi voli, džemma znači zakupljati. Znači, vi toliko volite imetak, kao da kaže, toliko volite imetak, kaže, ljubavlju džemma. Ljubav džemma, ljubavlju skupljanja, čovječe, da imam, samo da imam, i gotova stvar smo. Subhanallah. Međutim, i pored toga kažemo, pa ovo u stvari jasno ukazuje na to da ne znam ti koliko čovjek da ima, opet želi da ponovo ima. E sad, ako duša dođe na ovaj stepen da ima, pa ima, milijone, milijarde, trilijone, ne znam šta sve, i nekretine, i aute, i zemlju, i posjeduje, a ako će opet poželiti da opet ima, to znači da ta duša nije sretna, to jest, to znači da se ta duša ne može zasititi. Šta to znači? Da se duša dunjaluka ne može, da se duša na ovome svijetu dunjaluka ne može zasjetiti i da će uvijek tražiti. Dobro, sad se uvodi od jedna jako bitna tačka. Znači, ovdje kroz dunjaluk duša traži. I uvijek će tražiti. I nikad se ne može zasjetiti. To je tačno. S druge strane, šta je sa vjernikom? Kažemo, vjernik isto tako traži. Ali traži Allahovo zadovoljstvo. Da li se može zasititi? Kažemo, ne može. Kao što se duša prema dunjaluku ne smije, to jest ne može zasititi, to je priroda duše. I to tako kažemo, duša, vjernička duša, dok traži Allaha subhanahu wa ta'ala i traži Allahovo subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo, isto tako ona se ne može zasititi. Što znači ne može zasititi? Uvijek može ići više. Uvijek može biti bolja. Nikad ne možeš doći do stepena imana da kažeš, gotovo, ja sam došao do stepena imana, nema više dalje. Nikad ne možeš doći do stepena islama da kažeš, ja sam došao, ne može više dalje. Nikad ne možeš doći do stepena ihsana, robovanja Allaha, dobožavaš Allaha kao da on tebe vidi, pa da kažeš, ja sam došao do tog stepena i ne može više dalje. Uvijek može biti dalje. Zašto? Zato sama činjenica da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je najbogobojazniji od nas, a mi nismo ni približno njegovom, ni približno stepenu njegovog imana, jasno ukazuje da smo mi daleko od toga da možemo da doživimo savršenstvo imana, to je stepen do kojeg kada ako dođeš ne možeš ići više dalje. A onaj ko čita o duši i djelima srca, mislim da mu je ova stvar itekako jasna smo. I zato ima ovaj put koji nas vodi ka Allahu. I ko skrene sa ovoga puta neće naći put do Allaha, niti će naći put sreće i zadovoljstva. A osnova ovog puta jeste slijeđenje Muhameda, poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Allahu akbar. I zato kome Allaha, čovjek koji griješi Allahu ne može biti sretan. Isto, na primjer, imate, na primjer, bolesna osoba. Čovjek u osnovi uživa u hrani. Ali doneseš bolesniku, ne može da jede. Puka mu kad se spomene hrana. Isto tako kao vjernik, musliman. U osnovi treba da uživa u ibadetima, robovanja Allahu. Ali dok griješi, neće osjeti u slast, iako i dalje mora robovati. Je ova osoba koja je bolesna, pa ne može da jede, opet mora jesti. Isto tako vjernik koji obožava Allaha, ali ne uživa u ibadetu, opet mora obožavati. I to je neminovno. Danas u modernom svijetu ima nešto zove tabibu nefs.
doktor za duše. Doktor za dušu, tabibu nefs. Psihijatar. Ono što je interesantna stvar jeste da ova vrsta zanimanja za vrijeme sahaba nije postojala. Zašto? Zato što nisu imali potrebu za tim zanimanjem. Zato što su se držali vjere, pa im je Allah smatala uzdigao duše. Prije je kod Arapa, inače kod Arapa, prije je bilo kad se pojavio taj psihijatar kao doktor, kao zanimanje psihijatrija, prije je bila sramota da se spomeni da neko ide kod njega. To je bila sramota. Zato što ljudi imali čiste duše. Ljudi imali, zato što je bilo ozračje imana. Lepe za vjerovanje Allaha, svima gospodara svjetova, svega onoga što je Allah smatala propisao. To su generacije koje su bile strašne generacije. Od ashaba, tabina, tabi, tabina, pa i njima bliske. Međutim, kako prolazi vrijeme, ljudi se odaljili od objave. A sama činjenica da se odalji od objave je dovela do toga da imaju potrebe da odu kod ove vrste doktora. I zato kažem, prije kod Arapa ovo bila sramota, čovječe, sramota da se odje kod ovoga doktora. Danas ne. Danas je to toliko normalna pojava. Čak što više imate poznate psihijatre, doktore za dušu, tako zvane, koji imaju znači, svoje termine, ne možeš se naručiti kod njega odmah. Treba ti možda jedno 5-6 mjeseci da dobiješ termin kod njega. A tako mi je nivou. A ti, jadniče, koji ideš kod njega, nisi ni svjestan da je i ta ista ta duša, psihijatar, da i on treba malo lijek za dušu ukoliko je nevjernička duša. I ne može osjećati, ni ta duša ne može osjećati slast. I zato je najsretnija duša, najzadovoljnija duša i najzadovoljniji rob onaj koji je blizak svome gospodaru nebesa i zemlje. I Allah subhanahu wa ta'ala je postavio jednu teoriju, kada je pitanje ova stvar, kaže men amila salihan min dhakarin aw untha. Pravilo, znači toliko jednostavno. Nema filozofije, nema pametovanja, nema mudrovanja. Na tebi je ništa drugo nego samo da primjeniš. Men amila salihan min dhakarin aw untha, ko bude radio dobra djela, bio on muškarac ili žena, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, on je vjernik, pardon, ma je jako bitan dodatak, on je vjernik, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, mi ćemo ga proživiti lijepim životom. Pa kažu vam, aj, tla kako ja sam najsmola. Muškar, kao da kaže Lađan, muškarac, bilo koji muškarac, ili bilo koja žena, to je bilo koji čovjek na ovome svijetu, koji bude vjerovao i radio dobra djela, a bude isto tako i vjernik, mi ćemo ga, kaže, proživiti lijepim životom. Od sada ovaj jako jedan bitan moment, to je kaže Lađan, mi ćemo ga proživiti lijepim životom. Šta to znači? Da mu sreća i zadovoljstvo i lijep život neće doći sami od sebe. Nego Allah subhanahu wa ta'ala mora to stvoriti. Zašto? Zato što se to vraća na Allah subhanahu wa ta'ala rububijet. Na vjerovanje Allah subhanahu wa ta'ala jednoću. Šta je tevhid rububijet? Postavlja se pitanje. Ili inače, aj najprije, samo da spomenu sva tri tevhida, ako mi dozvoljavate. Imate tevhid uluhije, jednoća Allahovog, jednoća obožavanja Allaha, smanog gospodara svjetova. To jeste, ne smije se obožaviti na ovome svijetu niko drugi osim Allah. U protivnom nisi shvatio Allahu jednoću i nisi shvatio riječi la ilaha illallah. Isto tako tevhid rububije. Izdajanje Allaha subhanahu wa ta'ala u njegovim djelima. To jest da Allah subhanahu wa ta'ala ima djela i radnje koje ne radi niko drugi osim on. E to je tevhid rububije. Imamo, to je Allahu jednoća. I ako ovo nisi shvatio, opet nisi shvatio la ilaha illallah. Imamo treću vrstu Allahove jednoće, jeste izdvajanje Allaha subhanahu wa ta'ala njegovim imenima i svojstvima. To jeste da Allah subhanahu wa ta'ala ima kroz ovu vrstu tevhida, da Allah subhanahu wa ta'ala ima svojstva koja dolikuju samo njemu. Zašto dolikuju samo njemu? Zato što su savršena. A niko drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala nema savršena svojstva. Čak što više, niko drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala nema jedno savršeno svojstvo. I samo Allah subhanahu wa ta'ala nema nikakvu manjkavost. A svi drugi imaju mnoge manjkavosti. Dobro, sad kažemo, da ćemo se na ovaj ajet.
kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ko namila salihom i zekere na unutra, ko bude radio dobra djela, bio on muškarac ili žena, pa huva mumin, on je vjernik, mi ćemo ga proživiti dobrim životom. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala ovom ajetu, mi ćemo ga proživiti. Sad, davanje sreće i zadovoljstva ili stvaranje sreće i zadovoljstva u čovjekovim prsima, to može doći samo od Allaha. Znači, da ti se stvori sreća, stvori, u pravom smislu riječi stvoriti, da ti se stvori sreća u tvojim prsima, mora doći od Allaha. To stvaranje može doći samo od Allaha, ni od koga drugog. E koja je ovo vrsta tevhida i vjerovanja Allaha u jednoću? Pa kažemo da je ovo tevhid rububije. Vjerovanje Allahu u jednoću, to je vjerovanje u jednoću Allahu i dijela. Šta će rububijete? Gledajte, ovo je jedna jako bitna informacija. Evo stvari da bolje razumijete. Tevhid rububije je izdvajanje Allaha u njegovim dijelima. To je da Allah subhanahu wa ta'ala jedino radi te stvari, ta dijela. A tevhid uluhije je izdvajanje Allahu i stvorenja prema Allahu, to jeste da Allahu stvorenja obožavaju jedino Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova. Pa sad kada govorimo o stvaranju sreće, veže se za tevhid rububije, to jest Allahovo djelovanje i Allahovo stvaranje. I Allah subhanahu wa ta'ala mnogim stvorenjima daje život, daje biljkama, daje tijelima je dao dušu, biljkama daje život, džinima je dao život, melecima je dao život, našim dušama je dao život. I sve je to život. Međutim, najvažnija vrsta života jeste da ti Allah subhanahu wa ta'ala da život sreći. To je najvažnija vrsta života. Šta meni znači to što mi Allah subhanahu wa ta'ala podario život tijelu, ako će na kraju moja duša završiti u džehennemu i patiti cijelo vrijeme? To je veliki belaj za čovjeka. Jednog dana mnogi meleci će na sudnjem danu nestati. Allah subhanahu wa ta'ala životinjama je dao dušu, stvorio je dušu. Međutim, kada dođe sudnji dan, te duše će nestati. Ali duša koju ti živiš nikada neće nestati. E zato što ta duša nikada neće nestati, jako mi je bitno da cijelo vrijeme ta duša, da je pratiš ta sreća i zadovoljstvo. Jer ovdje je jedna stvar koja nam uvijek mora biti na pameti. Tako mi laha, ja se stalno sjećam je stvari, nekako ova stvar, jedna od stvari koja su vala nekako, ne znam, su vala ogromna je u mojim prsima. Stvarno je ogromna. A to je svijest o tome i to je činjenica, to je stvarnost. Jeste, gledajte ovo, danas ljudi traži lijek za smrt. Čita svijet traži lijek za smrt. Postavljeno je pitanje da li su našli lijek za smrt i da li će naći. Vjerovatno većina vas će reći nisu. Međutim, ja kažem jesu. Lijek protiv smrti postoji. Zašto? U suštini čovjek ne umire. Duša ne umire. Šta je smrt na ovome svijetu? Nije ništa drugo nego napuštanje duše njenog tijela. Duša kada napusti tijelo, to mi zovemo smrt. Međutim, u suštini kada pogledamo istu tu dušu koja je napustila tijelo, postavlja se pitanje da li je umrla. Nije. Ta duša prelazi iz jedne životne stanice u drugu životnu stanicu koja se zove kabur. U kabur, ne znam, mislim ovo smo vam spominjali prošli put vama na prošlim predavanju, ali eto opet spomenuti. Ne znam, nisam siguran. Halal ti mako ponovno spominje. Ali u kaburu kada dođe duša, duša opet živi. Na sudnjem danu opet duša živi. I u dženetu duša živi, i u džehennemu duša živi i bit će vječna. Tako da je zadovoljstvo duše najbitnija stvar. I na osnovu ovoga što duša nikad neće umrijeti. Što duša, iako nemojte me sad ugodno shvatiti, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, svaka će duša okusiti smrt, međutim misli se na smrt, izlazak duše iz tijela, ništa više. I prelazak u novo stanje. Ali u suštini, kada pogledate suštini, ta duša i dalje živi. E sad, ako je meni, ako sam svjestan ove stvari, moram biti, braći i sestre, svjesni ove stvari, da moja duša će vječno živiti, onda mi imamo misiju. Koja je naša misija? Kako našu dušu učiniti vječno sretnom?
jer duša na kraju ide ili vječno u dženet ili vječno u džehennem. Pa ovdje šta je temelj i osnova? Kako svoju dušu učiniti vječno sretnom u džennet, u džennetu, to jest da bude u džennetu. Kako steći vječno Allahovo zadovoljstvo prema meni. I to je osnova. I kažemo, život tijela će proći. Život životinja će proći. Život meleka će proći. Život džina će proći. To je njihova tijela. Ali na kraju zmalna ta duša koja ostane, šta će sa njom biti zmalna? I opet kažemo i zato ponavljamo, ključ sreće i zadovoljstva jeste približavanje Allahu subhanahu wa ta'ala gospodaru svjetova, približavanje sa čim? Sa imanom. Da se čovjek trudi u imanu, spoznaje Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. U protivnom, gdje ćeš naći sreću i zadovoljstvo? Tako mi Allaha živim sa ovim svojim narodom. Svi mi živimo sa ovim našim narodom. Allaha mi odite. A vjerujem da ste to i vidjeli i pratili. Ako niste, pratite. Sjedite tamo gdje se čekaju redovi. Bez obzira bilo u bolnici, u policiji, u opštini. Sjedite sa tim ljudima i samo ih posmatrajte. Allaha mi ti na tim dušama, subhanallah, tim licima, vidiš na mnogima od njih, subhanallah. Vidiš, subhanallah, nervozu, vidiš neku tugu, vidiš, pa i oni se jadaju i kukaju. I da duševna stanja, subhanallah, kroz koja prolaze, subhanallah, nevjerojatna stvar. Nevjerojatna stvar. A ti koji je vijenik, svjestan si Allahove odredbe i da je Allah subhanahu wa ta'ala tebi propisao život onako kako ga je propisao i na tebi je da kažeš raditu billahi rabba, da bil islam i dina, da bi Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nabija, zadovoljno sam i Allah bude gospodar. Zadovoljno sam islam bude vjera i da poslanik sallallahu alaihi wa sallam bude poslanik. Pa to je najveće zadovoljstvo. To je zadovoljstvo ovoga i onoga svijeta. To je zadovoljstvo ovoga svijeta, to je zadovoljstvo u kaburu, to je zadovoljstvo na sudnjem danu, taj vid zadovoljstva u kaburu će posebno da dođe do izražaja. A posebno još više na sudnjem danu, a posebno će da dođe do izražaja u džennetu, a još više je posebno da će doći do izražaja u džehennemu. Zašto kažemo u džehennemu? Jer kazna koju čovjek živi u džehennemu, stanovnici džehennema sigurno će poželjeti, i to je stvar došlo u šerijatskim tekstima, on će poželjeti smala šta će zadovoljstvo. Poželjet će da umru, da nestanu, da ne uđu u džene, samo da ne budu u džehennemu. Pa je čovjekov uspjeh da ne bude u stanovnika džehennema, pa makar ne uša u džene. Međutim, Allah smatala je plemenit, nije se zadržao sa tim, nego je čovjeku stvorio i džennet kako bi vječno u njemu šta uživao, pa će čovjek živiti halidine fiha ebeda, vječno će u njima boraviti stalno. I to je Allah subhanahu wa ta'ala odredba. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini sretnim na ovome i na onome svijetu i da nas učini od onih koji slijede sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam, tražeći Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Allah vam dao svako dobro. Toliko što se tiče predavanja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.